Competitors opposite the finish line, please stop pedaling. Thank you. Još 250 metara do kraja trke, koliko se čini odavde, trenutno su takmičari iz Bugarske, vrlo blizu njima takmičari iz Portugala u stazi 5, dakle stazi 4 i 5, upravo prelaze liniju od 200 metara. Eso es, eso es. First place in B-Final K2 Junior Men.